utakmica u okviru 25. koji ovde ostaju izuzetan utisak igrajući za crveno-bele, napad gostiju, dobra kontra, da vidimo šta će biti, ništa od svega toga, nije uspeo da može Punoševac sada da proigra Radivojevića, uputio je centaršu, ide lopta dosta dobro, šansa je i 1-0! Gol, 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 gol! Viktor Radivojević, 1-0 u 5. minutu meča. Vode gumari, Viktor Radivojević. U situaciji da mora sada da stane, ima dobru levu nogu ovaj fudbaler, zna da se okrene kao što smo i videli sada. Opasa na lopti Andrić, odlična prilika za Radnički. Velika prilika za Radnički sada da vidimo u zoni šuta su fudbaleri ovog tima. Šut Brežančića, ali nekontrolisano. Vete, što bi se reklo, bio u stomaku kad je bio rat i bombe. Evo, dobro kornera sada da vidimo. Aleksić je skočio, Brežančić najviši. Dobar skok, za malo, za malo. Bilo je opasno. Lagano idemo i ulazimo u tu drugu polovinu, još malo drugog, prvog polovremena, na polovini smo negde. Malo fali, ovo je dropkick bio dobar, Raškovića, rekao sam to. Stojanović ušao u sredinu, ide unutra, brz korak Ilije Stojanovića, mnogo je brz ovaj futbaler, sada je šutno na gol. Ali nije teo, siguran sam da šutne Miloševića Njuševića, da vidimo sada predugo, predugo čeka, dugo, dugo. Evo, opet šanse, udarac je tu, dobar udarac. Korektno, ali zaista ovaj Nuredini bi predriblao i možda nekog beka španskog, španske reprezentacije kako je brzo u startu. Ovo liči na 11-terac, ovo liči na penal na čist 11-terac gospodine Đorđeviću. Mihajlo Ilić. O, kakva greška! Kakva greška i golčina! Gol, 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 gol! Stefan Golubović! Sam kraj bilo je 2-1 za Letoniju. Ovo je bila ruka. Đorđević i to nije video. Krstić menja težište, lepo u zoni šute Golubović. Fino se okreće Džoni Milošević. Nemamo šta da im zamerimo, sem kod onog možda penala za trajal, to mora da se vidi ipak na usporenom snimku. Nuredini, Janjušević, prekršaj za Radnički, ali je u ovom meču izuzetno dobar i na optimalnom nivou. Nuredini, Nuredini, dobro, dobro, Radnički skače preko četvorke, nikada Radivojevića, ubacuje se Janjušević, ide unutra Rašković, pa zašto tako? Kraj prvog poluvremena, poštovani gledalci, sudija iz Guče, Nenad Đorđević, znači kraj prvih 45 minuta golovima Mitra Radivojevića i Stefana Golubovića, trajal vodi u 20 minuta. Iz Makedije Radičkog, iz igre izašao igrač sa vremena 20, Andrić Stefanović, iz Makedije Radičkog, sa vremena 21, Ljubić Mladenov. Ovo je kolo Mocer, bet prve lige Sreković, Matejević, gazi ka zoni šuta Matejević, odlično menja težište igre. Brežančić je sam, ali Ubus šutiraće. O, kakva greška! Aleksej Jovanović 2-1. Poklon Aleksej Jovanović za Trajala u ovom meču. Dobro, dobro ubačena lopta, kako je to bila prilika, još je šansa. Jedini napada zonu šuta, Marjanović. Lazar Marjanović 1-1, može da šutne na gol, traže penal gost i velika prilika i odbrana je Jordanova. O, kakva šansa! Evo, pogledajte, o tome sam pričao, Gordić, Gordić ide ka zoni šuta, slobodan udarac, Aleksić sada će dobiti žuti karton, Aleksić. Apsolutno da. Nuredini, šut Nuredinija, zakačila je lopta jedan igrač u živom zidu, bilo je opasno, bit će korner za Radnički. Golubovića, zagradio se i slobodan udarac, faul Nuredinija. Žuti karton sada iza njega. Loptu odmah Ili Stojanović, može Ili unutra. Ide na dribling Stojanović. Evo zove šuta, dalje je bio penal za trajal. Neverovatno da Sredojević
sjajan je Rašković, Radivojević udarac, Ilija Stojanović je konačno jedan šut koji ima leva ruka, dakle, opružanje u tom zglobu lata, ekstenzija, a bi tu da pokrete možda... Iz Ilija Izrašević je 24, Sekulić Danilo. Radivojević, Krstić, kontra napad Radničkog, Aleksić i Matejević, treba da preseče ovu akciju Aleksić. Šta je sada Jordanov uradio? Da li je moguć Aleksa Jordanov, šta je sada uradio? U vodstva 2-0 i evo posle njegove greške u drugom poluvremenu. Teško će doći Nikola Radojević do ovakvih Lopti, Sredović, pravi prekršaj, Paulina Đokića, žuta kao koji je mogo... Izmjer Kinskog Pitrojala iz Ilije za Sikor. Vremen nije mogo poprvom da... Lošić Nikola, obozik još 70 ima sa većinom. Pa ba, ono su si kod Valeri Pitrojala, to je ovo. Kod gostiju, Izmjer. Sredojević. Ahmetović. Šansa je, a sada Aleksa Jordanov sjajno. I nadamo se trećem golu fudbalera Trajala. Rekao sam kad je počelo drugo poluvreme da Trajala mora da postigne treći gol. I ne sme da vraća ovdje u Vlatova, u crveni karton za Nuredinija. Posle ovog realizuje tu nadmoćnost brojčanu na terenu od 11:10, da vidimo da će uspjeti. Teško je to za 10 minuta, ali treba probati, odlično Nikola Radojević. Evo šanse za Radnički, Ahmetović, Aleksić, velika borba sada, ovo je udarac. Izdravki počinjavali iz Ilijeza Zikrač, sa brojem 44, Rašković Kuro. Još vremena, još nade za Kraljević. Žuti karton dobio igrač Radničku, sa brojem 7, Matejević Ilija. Milisavljić namješta se i on na centaršu. Ima sjajnu lopu. Mitar Radivojević je... Problema, 5 minuta. Veličković Aleksa. A izlazi Slavko Lukić. 5 minuta će se još igrati u Kruševcu. Janjušević, centar šut Janjuševića, ide lopta ka Konoševcu, šansa je za gumare, da vidimo šta će biti, velika prilika i gol! Gol, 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 gol! Krstić! Veliko slavlje na stadionu na 12. Kruševcu. 3-2! Ajmo, odmah sada ti prevo Srbija ovog meča, da samo... Tako je. I ovog trenutka, kraj! Kraj utakmice! Fudbaleri Trojala!